Zahvaljujući vojnoj operaciji koju je izvela Rusija, međunarodna teroristička organizacija Islamska država u Siriji je prestala da postoji, a niti jedan terorista nije ušao u Rusiju, napisao je Sergej Šojgu za vojni list Krasnaja zvezda. Njegov autorski tekst posvećen je petoj godišnjici sirijske kampanje, a ruski ministar odbrane u njemu dodatno ukazuje i naglašava. Šta imamo danas? Glavno je da je Islamska država potpuno poražena. Šta više, možemo sa sigurnošću reći da je cijelo međunarodno terorističko podzemlje pretrpelo značajnu štetu, da su poremećeni njegova financijska podrška organizacije i sistem resursne podrške. Efikasne akcije oružanih snaga Rusije u Siriji postavile su pouzdanu prepreku na putu daljeg širenja aktivnosti terorističkih grupacija, posebno na susedne teritorije. Šojgu je ocenio i da je Rusija angažovanjem u Siriji rešila niz važnih geopolitičkih pitanja koja su direktno uticala na njene nacionalne interese. Naše vojno prisustvo na Bliskom istoku održalo je ravnotežu snaga u regionu, deluje kao ključni garant regionalne bezbednosti. Važan rezultat operacije su kraj građanskog rata u Siriji i sprečavanje propasti te države. Neviđenu ulogu u ovom procesu odigrao je Ruski centar za pomirenje zaraćenih strana, koji je stvoren u februaru 2016. godine uz učešće oružanih snaga Ruske federacije. Takva struktura stvorena je prvi put u istoriji lokalnih vojnih sukoba. Šojgu je ispod delovanja centra ovako podvukao crtu. Vođe 234 oružane formacije do sada su iskazale svoju posvećenost prekidu neprijateljstava. 2905 naselja se pridružilo procesu pomirenja. Uz podršku ruske avijacije, sirijske oružane snage oslobodile su 1024 naselja od terorista, pa je sada 88% teritorije Sirije prešlo pod kontrolu vladinih trupa i milicija. Danas sirijska vlada kontroliše 1435 naselja.